A sada vas podsjećamo na to da je ova godina za televiziju Novi Sad posebna jer je jubilarna, obeležavamo 40 godina postojanja. Danas se vraćamo u 1981. godinu i sve ono što su novinari naše kuće tada zabeležili. Godina je 1981. Na američkog predsjednika Reagana izvršen je neuspešan atentat u Vašingtonu, a u Rimu na papu Pavla II. Prilikom dolaska na trg Svetog Petra. Vojčeh Jaruzelski proglasio je ratno stanje u Poljskoj, nakon što je sindikalni pokret Solidarnost planirao generalni štrajk. Lady Di, Diana Spencer, udala se za britanskog prestolonaslednika Charlesa, princa od Walesa. Te godine Robert De Niro osvaja svog drugog Oscara za ulogu u Razjarenom biku, dok je za najbolju glumicu proglašena Sissy Spacek za ulogu u drami Rudareva kći. Na Kosovu izbijaju nemiri i demonstracije koje predvode Albanci, zahtevajući za Kosovo status republike, na što federalne vlasti odgovaraju nasilnim gušenjem demonstracija. Uvedeno je vanredno stanje u trajanju od 3 meseca i osuđeno 585 ljudi. Jugoton objavljuje album Paket aranžman sa Beogradskom trojkom, Šarlo Akrobata i Doli električni orgazam. Te 1981. u Novom Sadu je otvorena nova zgrada Srpskog narodnog pozorišta. Završena je izgradnja Mosta Slobode i poslovno-sportski kompleks, popularno nazvan Spence. Sve to zabeležila je televizija Novi Sad. Naši gledalci mogli su gledati i reportažu o Salašarskom pozorištu, jedinstvenom u celoj Evropi, koje igra predstave na vojvođanskim poljanama i livadama za publiku koja retko stiže da poseti pravo pozorište. Redakcija na slovačkom jeziku prati berbu hmelja u Erdeviku. Završeni su i projekti Mi smo smešna porodica i Baza na Dunavu. Ja što sam, jeo sam ja svoje zemlje. Koliko? 12 Dunavu. A šta ti je to Dunav? Šta ti bi zemlje? Ja sećaš da stalno tako smo se svađali kad smo bili deca. Pa šta? Pa ništa. Mi šem mi. Mi šem mi. Pa kako se ne bi sećao? 40 godina u dobrom društvu.